Assalamu alaikum, dobrodošli u novu epizodu serijala Ramazan, naša šansa. Danas smo vam pripremili važnost džume namaza i nešto ukratko o važnosti petka, četvrtka, ponedjeljka i sudnjega dana. O vjernici, kada se u petak na namaz pozovete, požurite na spominjanje Allaha i kupoprodaju ostavite, to vam je bolje nek znate. A kad se namaz obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjajte da bi se postigli ono što želite. A kad oni robu trgovačku i zabavu pogledaše, pohrliše joj, a tebe sama ostaviše da stojiš, reci, ono što je Allaha bolje je i od zabave i od trgovine, a Allah je najbolji obskrbitelj. El Džuma 9. i 10. ajet. Iz navedenih ajeta razumijemo obligatnost džume namaza. To je stroga vjerska obaveza svakom punoljetnom, pametnom, slobodnom i zdravom muslimanu koji se nalazi kod svoje kuće. Riječima uzvišenog, kada se u petak na namaz pozovete, požurite na spominjanje Allaha, znači imajte namjeru i odluku i budite spremni za odlazak na džumu. Naredbu požurite ne treba shvatiti kao žurni hod do džamije jer je žurba prilikom odlaska u džamiju zabranjena. Ali zato treba doći ranije u džamiju i pripremiti se za namaz. Dalje uzvišeni kaže, i kupoprodaju ostavite. Želi se ukazati na zabranu bavljanja bilo kakvim poslom za vrijeme džume namaza. Za postavljanje ovog namaza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okarakterizirao vjerskim nemarom, pa čak i licemjerima, što je za svakog vjernika pogubno. U tom kontekstu rekao je, ili će se ljudi okaniti iz ostavljanja džume i namaza, ili će Allah zapečatiti njihova srca, pa će biti svrstani među one koji su nemarni. U drugoj predaji se navodi, ko ispusti tri džume uzastopno, bez opravdanog razloga, bit će upisan u munafike. Citirani ajeti hadisi nas upozoravaju na obligatnost i ozbiljnost u izvršavanju tog Allahovog farza. Iz njega razumijemo da ukoliko bi svi muslimani napustili izvršenje ovog Allahovog farza, došlo bi do njihovog uništenja, da nas Allah sačuva od toga. Kao što u svemu ima nešto dobro i bolje, tako i među danima postoje određeni prednosti. Najodabraniji i najbolji među danima je petak. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, najbolji dan u kome je ikad izašlo sunce je petak. U njemu je stvoren Adem a.s., u njemu je uveden u dženet i izveden iz dženeta i u njemu će nastupiti smak svijeta. Ovaj hadis prenosi Muslim. Uzvišeni Allah je ovaj sveti dan ostavio za ovaj umet i njime ga je počastio. Pored petka, važnost predajemo i ponedeljku i četvrtku. Usama ibn Zaid radi Allahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio ponedeljak i četvrtak, a kada je upitan o razlogu, rekao je, ljudska djela se predočavaju Allahu Dželešanuhu u tim danima. U jednom hadisu stoji, vrata dženeta se otvaraju ponedeljkom četvrtkom i da se svakom muslimanu koji ne čini Allahu širk, tj. Ne prepisuje mu druga, grijesi oproste, izuzev onome koji je zavađen sa bratom. Da se melekima kaže, zaobiđite ovu dvojicu sve dok se ne izmire. Tri puta je kazano. Hadis prenio Muslim. Na sudnjem danu radovat će se svaki postač kada vidi njegov post pohranjen kao dobro djelo kod Allaha. A tada će mu dobra djela biti najpotrebnija. Post i Kur'an će se zauzimati za vjernike na sudnjem danu. Nažalost, trenutno nismo u mogućnosti da obavljamo namaze u našim džamijama. Ali što više dovite Allahu Dželešanuhu da ova situacija što prije prođe, da se zajedno opet okupimo u našim ljepoticama i u džematu obavimo namaz. Gospodaru moj, u Tvoje ime sam postio, u Tebe vjerujem i na Tebe se oslanjam i Tvojom nafakom se iftarim.